Već nekoliko godina za redom Mazda 2 bilježi značajan tržišni rast na europskom tlu. Ponuda novih modela koji koriste Sky Active tehnologiju i Kodo Design bez sumnje su osvojili široki krug kupaca, bez obzira o kojem segmentu vozila je riječ. Ove godine predstavljena je i četvrta generacija ovog modela koja je do sada prodana u 2,5 miliona primjeraka, što Mazda 2 čini jednim od značajnijih modela u B segmentu. Svojom duljinom prešla je 4 metra pa se više ni u kom smislu ovaj Mazdin model ne može zvati mali. Karakteristični Kodo dizajn prisutan je i kod ovog modela, a rezultirao je izgledom koji prilično podsjeća na veću Mazdu 3. Produljena za 14 cm u odnosu na prethodnu generaciju, nova Mazda 2 dobila je 8 cm dulji međuosovinski razmak, te je narasla za 2 cm. Sve ovo rezultiralo izdašnijim prostorom u putničkoj kabini. Baš kao izvana, brojna vizualna rješenja u interijeri ponovo stvaraju dojam boravka u većem modelu. Pregledni instrumenti i veliki zaslon osjetljiv na dodir, te jednostavno povezivanje s pametnim telefonima i internetom olakšavaju vožnju i upravljanje brojnim sustavima. Treba pohvaliti i sigurnosne sustave, među kojima se ističe i novi aktivni sustav e-Active Sense, koji prepoznaje potencijalne opasnosti i pomaže pri izbjegavanju sudara. Tu je i cijeli niz ostalih sustava aktivne sigurnosti koji su donedavno bili nezamislivi u B segmentu vozila. Obzirom da je Mazda 2 namijenjena svim svjetskim tržištima, dimenzije prednjih sjedala prilagođene su nekim prosječnim gabaritima, pa će se dijelu viših kupaca činiti kako su sjedala možda nešto kraća nego što bi to željeli. S druge strane, prostora za glavu i noge ima dovoljno, a komfor je sasvim solidan i za nešto dulja putovanja. Prtljažnik obujma 280 litara po potrebi može se povećati preklapanjem stražnjih sjedala, čime obujam raste na 950 litara. Mazda je jedan od rijetkih proizvođača koji se ne odlučuje za downsizing, tako da i za ovaj model nudi 3 benzinska motora obujma 1,5 litara od 75, 90 i 115 konjskih snaga. Sky Active tehnologija i kod ovog modela pokazuje sve svoje adute upravo u vožnji, što znači da se pokazao vrlo agilnim i za vožnju na duljim relacijama, dok precizni ručni mjenjač vožnju čini još zabavnijom i ugodnijom. Mala masa vozila, pored niske potrošnje goriva, olakšava i postizanje zadovoljavajućih performansi, tako da Mazda 2 svim svojim atributima postavlja prilično visoke standarde u B segmentu. Cijenom koja se kreće u rasponu od 92 tisuće do 150 tisuća kuna, Mazda 2 je, ovisno o financijskim mogućnostima, u stanju udovoljiti različitim željama po pitanju izbora motora i velikog broja paketa opreme.